Ja sam Jan Bobor i zaposlen sam u firmi Ignis Aurum i sad ćemo da predstavimo kako se ugrađuje ugaoni kamin od livenog gvožđa i ujedno će naš kooperant Dejan iz firme Gradnja da montira dimnjak od Prohroma. Sad ćemo da otvorimo rupu da vidimo kako ide krov i gde su grede i onda idemo dalje. Ja sam inače Dejan Miletić, imam svoju firmu koja se zove Gradnja. Već dugo godina montiram dimnjake firme Šidel. Inače, sa firmom Ignis Aurum imamo saradnju. Ja ih pratim u svim montažama. Znači, radimo zidane dimnjake, prohromske dimnjake. Evo, trenutno ćemo sad pokazati montažu jednog prohromskog dimnjaka, spajanje sa kaminom i što je najbitnije kod ovog dimnjaka, znači to je sigurnost na prvom mestu.